أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعباد
العالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور صدق الله العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Allahove džamije grade i održavaju oni koji u Allaha i onaj svijet vjeruju i koji namaz obavljaju i zekat daju i koji se nikog osim Allaha ne boje, oni su na pravome putu. Poslanik alejhi selam je rekao: onome ko radi Allaha sagradi džamiju, Allah će sagraditi dvorac u džennetu. Poštovani prisutni, uvaženi predsjedniče Mešihata Islamske zajednice Sandžaka, muftio magistre Senad Efendije Halitoviću, uvaženi iz javnog i društvenog i političkog života, predstavnici drugih opštinskih gradova, predstavnici konzulata Republike Turske iz Novog Pazara, predstavnici humanitarnih organizacija, draga dijasporo, uvaženi imami, direktori, profesori, dragi džematlije, cijenjeni roditelji, braćo i sestre, Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Nakon zahvale Allahu dželle šanuhu želim se zahvaliti svima vama koji ste odvojili danas svoje dragocjeno vrijeme da svjedočimo još jednom otvorenju ove prelijepe džamije u Tutinu u naselju Kleče. Ispred odbora Medžlisa Islamske zajednice Tutin pozivam glavnog imama Faruk Efendiju Imamovića da nam se obrati. Efendija bujru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Neka je neizmjena hvala uzvišenom gospodaru i stvoritelju svjetova Allahu Đelešanuhu. Neka su trajni salavati i selami na Resuli Ekrema sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve njegove sledbenike koji ga istinski slijede sve do sudnjeg dana. Uvažena i cijenjena braćo i sestre, dozvolite mi da u ime Medžlisa Islamske zajednice Tutina poselamim našeg uvaženog muftiju, magistra Senada Efendiju Halitovića sa svojim saradnicima, glavne imame, direktore medresa, profesore naših medresa, vjeroučitelje, imame. Također želim poselamiti predsjednika opštine, gospodina Saliha Hota sa svojim saradnicima, atešeja za socijalna pitanja ispred konzulata Republike Turske u Novom Pazaru, direktore javnih ustanova, naše biznismene, našu dragu djecu, omladinu i svu našu braću i sestre koji su se odazvali našem pozivu te su došli danas da u ovom mubarek danu podijelimo trenutke radosti i veselja. Neizmjerno sam zahvalan uzvišenom gospodaru Allahu subhanahu ve ta'ala na ovom
mubarek danu u kojem smo se okupili da posvjedočimo jedan nesvakidašnji događaj, a to je, braćo, otvaranje ove prelijepe džamije. I da li postoji sretniji trenutak za jedan grad od onog trenutka kada se u tome gradu otvara neka nova džamija? Da li postoji sretniji dan od onog dana, braćo, kada se na jednom mjestu otvaraju Allahove subhanahu ve ta'ala kuće? Da li postoji sretniji narod od onog naroda koga je Allah subhanahu ve ta'ala počastio da mu niču nove džamije, Allahove kuće? Da li postoji sretnija mahala od one mahale u kojoj niču nove minare sa kojih će 5 puta dnevno da se uči ezan, da se spominje ime Allaha subhanahu ve ta'ala, minare koje simboliziraju vertikalu između nebesa i zemlje, te konekciju sa uzvišenim gospodarom i stvoriteljem svjetova Allahom subhanahu ve ta'ala. Naravno, braćo, sretniji su oni koji od svoje zemlje uvakufe parče za izgradnju džamije. Sretniji su i oni, braćo, koji su shvatili hadis Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojem kaže: nećete biti pravi vjernici sve dotle dok vam vaše džamije ne budu lepše od vaših kuća. Sretniji su i oni, braćo, koji shodno ovom hadisu Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem ulože svoj dragoceni imetak koji su sticali mukotrpno, koji im je zasigurno bio potreban, drag, ali su uložili za izgradnju džamije. Pa je dio, vidite, džamije, dio minare, dio ovih zidova, ovog kubeta, unutrašnjosti džamije sada njihov i oni će to naći kod Allaha subhanahu ve ta'ala na sudnjem danu. Ali će najsretniji biti, znadite, braćo, oni koji će se 5 puta vezati za ovu Allahovu subhanahu ve ta'ala kuću i oni će, ako Bog da, inšallah, biti u hladu Allahovom na sudnjem danu kada drugog hlada neće biti. Ova džamija, braćo, koju danas otvaramo, započeta je prije 3 godine i zasigurno nije bilo lahko prije svega naći lokaciju za ovu džamiju. Ja s ovom prilikom posebno zahvaljujem našem hadži Nazimu Ikanoviću koji se potrudio da obezbijedimo ovu lokaciju i da jednostavno uspostavimo kontakt sa vlasnicima ove parcele, nakon čega smo obezbijedili i sredstva te smo isplatili plac, odmah nakon toga uradili projekat za džamiju, uzeli potrebnu dokumentaciju, građevinsku dozvolu, a onda i sami se sjećate, bio je kamen temeljac, te smo na taj način započeli gradnju ove džamije. Naravno, džamija se pravila u, da kažem, dosta otežanim okolnostima, koronavirus i tako dalje, ali je Allah htio da mi nastavimo sa radovima i da je, eto, elhamdulillah, skoro završimo, ostalo je još neki par detalja da se urade, ali će se to u međuvremenu, ako Bog da, inšallah, i završiti. Cijenjena braćo, vidite, do danas nismo dali ime ovoj džamiji. Bilo je nekoliko prijedloga oko imena ove džamije i eto, Allah je htio da ova džamija, ako Bog da, inšallah, nosi naziv po najboljem nakon Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem.
po jednom od ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem, za koga je Rasulullah alejhi selam rekao, kada bi njegov iman uzeli i stavili na jedan tas vage, a na drugi tas stavili iman cjelokupnog ummeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, prevagnuo bi iman ovog ashaba. To je bio vjerni drug Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, tako da će se, ako Bog da, inšala, ova džamija, braćo, zvati džamija Hazreti Ebu Bekr. Imamsku dužnost u ovoj džamiji će, ako Bog da, inšala, obavljati naš uvaženi kolega, magistar Edževit Efendija Hot, svršenik Islamskog fakulteta u Libanu, inače dijete ove mahale, on je ovdje rođen, ovdje je odrastao, i eto, njemu je pripala ta najčasnija dužnost koju može na dunjaluku neko obavljati, da bude imam, ako Bog da, inšallah, ove prelijepe Allahove subhanehu ve teala kuće. Mi smo se okupili danas ovdje, vidite, braćo, samo nekoliko dana prije Mubarek mjeseca Ramazana, i ako Bog da, inšallah, molim Allaha dželešanuhu da ova džamija bude ramazanska sofra za svakog onog ko će ulaziti u nju, odakle će se napajati sa imanskom energijom, sa hranom i pićem te sofre i na taj način steći Allahovo subhanehu ve teala zadovoljstvo. Neka je Mubarek svima nama, braćo, ova džamija, ova Allahova subhanehu ve teala kuća, jer džamije su Allahove kuće, džamije ne pripadaju nikome, mi smo samo ovdje hizmećari, da ih gradimo, da čuvamo, da održavamo i da ih ostavljamo budućim generacijama, ako Bog da, inšallah. Zato neka niko ne pravi razliku među džamijama, nego, braćo, one su Allahove subhanehu ve ta'ala kuće. Allah, dragi, da vas sve nagradi, da vam podari svako dobro, kako na ovome, tako i na budućem svijetu. Još jednom Mubarek olsun, kako ova džamija, tako i Mubarek mjesec Ramazan i šerif koji nastupa, ako Bog da, inšallah, u četvrtak. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Zahvaljujem našem glavnom imamu, Efendi Imamoviću, a sada bih pozvao hor Sinan Begove medrese iz Novog Pazara da ovaj skup oplemene lijepim glasom u izvođenju ilahija. Bujru. Kada tvoje ime čujem, ja se srcem obradujem. Kad se uče salavati, iz oka nam suza kapti. Ya Rasulallah, Ya Rasulallah, Ya Habiballah, Ya Shafi'allah, Ya Rasulallah, Ya Rasulallah, Ya Habiballah, Ya Shafi'allah. Naše misli tebi žude, salavatom nek se bude. Za nas griješne ti se molim, jer te naše srce voli. Ya Rasulallah, Ya Rasulallah, Ya Habiballah, Ya Shafi'allah, Ya Rasulallah, Ya Rasulallah, Ya Habiballah,
šefija Allah. Ti si milost cijelom svijetu, ti si dika svom ummetu. Allah te je odabrao, Kur'anom te darovao. Ja Rasul Allah, ja Rasul Allah, ja Habib Allah, ja Shafi Allah, ja Rasul Allah, ya Rasul Allah, ya Habib Allah, ya Shafi Allah. Salavat nam duša zbori, od aška nam srce gori. Kad pružimo tebi ruke, izbavi nas teške muke. Ja Rasul Allah, ja Rasul Allah, ja Habib Allah, ja Shafi Allah, ja Rasul Allah, ya Rasul Allah, ya Habib Allah, ya Shafi Allah. Hej, Ramazan mjesec Kur'ana, nosiš nam radost sa svih strana, muminska srca razdragana. Šta ću od sreće najveće, muminska srca razdragana. Šta ću od sreće najveće, ja Ramazan iman, ja Ramazan Kur'an, ya Ramazan gufran, ya Ramazan ishran, ya Ramazan gufran, ya Ramazan ishran. Hey Ramazan cennet kapije, otvorile se za mutekije, šeitan je svezan u bukagije, nama selamet njemu kijamet. Šeitan je svezan u bukagije, nama selamet njemu kijamet. Ja Ramazan iman, ya Ramazan Kur'an, ya Ramazan gufran, ya Ramazan ishran, ya Ramazan gufran, ya Ramazan ishran. Hey Ramazan mjesece hura i mukabela njihova nura, iftar se sprema prepun sabura, kandil se pali tvoje ljubavi. Iftar se sprema prepun sabura, kandil se pali tvoje ljubavi. Ja Ramazan iman, ya Ramazan Kur'an, ya Ramazan gufran, ya Ramazan ishran, ya Ramazan gufran, ya Ramazan ishran. Kada
veselim kad moj tabut svakom da sam mrtav zbori. Ne mislite da me tuga za svijetom ovim mori. Nek ne cvili za mnom niko, nek ne kaže šteta, šteta, jer je šteta bit šeitanov, pa ić tamo gdje se gori, jer je šteta bit šeitanov, pa ić tamo gdje se gori. Na dženazi mojoj nek se ne tuguje zbog rastanka, jer baš tada dušom mojom sreća sastanka žubori. Kad me spuste u grob niko, nek ne kaže sa svim nesta, jer društvima džennet nija, grob samo paravan tvori, jer društvima džennet nija, grob samo paravan tvori. Zahvaljujemo našim medresantima, a sada bih isto tako zamolio i obdanište Nahlu iz Tutina da njihovu priredbu nama izvedu. Bujrut. Dobrodošlica, braćo, sestre, omladino, svi se danas veselimo, to nas Allah ode sabra, da slušamo srca hrabra, da slušamo Božje riječi, od njega nam niko preči. Danas brige ostavimo, mračna srca osvijetlimo, danas mladost sjemin daje, u islamu da ustraje. Učit ćemo iz Kur'ana, istina je naša hrana, zadaća je danas naša, da grijemo srca vaša, da vidite svoje dijelo, neka vam je vedro čelo. Dobrodošlica Ramazanu, evo me dolazim, hej čovječe, pa dobro nam došao, dragi mjeseče. Dobro nam stigao u domove naše, uvijek ti se vjernik mnogo radovaše. Kogod kaže da vjeruje Boga, stvoritelja našega Allaha dragoga, on ti se rade i puno te voli, taj posti, klanja i Bogu se moli. On ustaje rano, još prije zore, nit se čega plaši, nit ga brige more. Nijeti i posti po cijeli dan, on vere tvrdo, Allah je jedan. Kad pred iftar sumrak se spušta, u vodu gledaju mnoga žedna usta. Raduju se sreći koja dolazi dan za danom, ide Ramazan prolazi. Draga majko, poslušaj me.
Draga majko, kuda žuriš? Za čim tako žarko žuriš? Život ovaj varka nam je. Draga majko, poslušaj me. Dunjaluk će brzo proći, u kabur nam valja doći. Pitaće te, nije šala, šta si svojoj ćerki dala? Jesi li ćerku odgojila? Pitaće te, majko mila. Neće pitat za imanje, al će pitat za znanje. Za primjenu naše vjere pitaće sve naše majke. Dragi Bože premilosni, smilu nam si i oprosti. Kaži put u crnoj noći, u kabur nam valja doći. O Allahu ove noći, o Allahu ove noći, tebi pružam ruke svoje, jer znam da ćeš noćas ispuniti želje moje. Ti najbolje rabu znadeš koliko duša greha ima, ali ja dete u suzama noćas oprost molim svima. Selam tebi svijete, selam tebi svijete, ja sam malo dijete, iz tvog đulistana, daj mi lijepi dana, daj mi cvjetić daha, da rastem bez straha, daj mi cvjetić sreće, dotić godin neće. Selam tebi svijete, ljubite dijete. Majčin savjet, čedo moje sine mili, čuj šta će ti mama reći. Propisa se Boži drži, ako teži spasu sreći. Obavljaj uvek smelo, čiste duše vedra čela. Nek početak svakog posla budu reči i dobra dela. Hej Mubarek Ramazan, tvojim sjajom obasjan, cijeli svemir razdragan, ko ružičnjak nasmijan. Hej Mubarek Ramazan, među 12 mjeseci, kao sunce sijaš ti, Kur'an zbori u tebi. Hej Mubarek Ramazan, mesečeva čar si ti, od dženeta ključ si ti, utočište griješni. Hej Mubarek Ramazan. Muslimani mi smo mali, Allahu smo srce dali, vjerujemo u Allaha, slijedimo Resulullaha, učimo sure Kur'ana, klanjamo svakog dana, mi smo mali muslimani, Allahu smo zahvalni. Majka, topao i nežan dodir, nedostaje mi puno, želim šuti riješi, sine već je slanulo, a kad dođe noć i njen palubaš vreo, sigurno bi otopio ledeni vrek seo. Majku treba paziti kako nam je rab naredio, jel pod majčinim nogama zanet se sakrio seo. Islam je vela, Islam je spas, Islam mene usi da voli sve vas.
Zahvaljujemo našoj dječici. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: najbolje vaše vođe su oni koje volite i koji vas vole, za koje dove činite i za koji vas dove čine. Zato ja pozivam našeg uvaženog muftiju Senad Efendiju Halitovića da nam se obrati. Muftija Bujru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Draga i poštovana braćo, cijene sestre, draga djeco, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sva hvala i zahvala pripada samo uzvišnom Allahu Đelešanuhu. Neka su najlepši salavati i salami na našeg poslanika i milenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu čestitu i časnu porodicu, na njegove ashabe i na one koji ga slijede sve do sudnjega dana. Allahumma amin. Kao što smo čuli na različite načine, kroz učenje, kroz ilahi kaside, kroz ove prelijepe citate ovih čistih duša, dovoljno je to što smo čuli da bi poruku shvatili, da je danas zaista dan radosti, ne samo za ovu mahalu, ne samo za ovaj grad, za cijel Sandžak, za umet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Zašto? Zato što su džamije Allahove kuće. Zato što su džamije, kako kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, khairul bika fil ard, da su to najbolja mjesta na zemlji, na ovom dunjaluku. Nema bolje, sigurnije mjesto džamije. I zato se garantuje takva nagrada za one koji izgrađuju Allahove kuće i koji održavaju Allahove kuće. Često nam naše kuće postanu tijesne, teške, često imamo i sekiracije pored različitih trenutaka u našim kućama, ali ashabi Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada bi neka dunjalučka briga pritisla, oni bi došli u džamiju, Allahovu kuću. Pa bi Božji poslanik savjetovao kako da postupe, šta ih to njih sekira. I to je, braćo, jedna od uloga džamije. Mogli bi reći da džamija ima dvije uloge. Jedna uloga jeste zaista ibadet, predanost Allahu Đelešanuhu, pokornost. Ova džamija nije trenutno džamija pa da promijeni svoju funkciju. Ona je postala vakuf i ostaće vakuf do sudnjega dana. Ako Bog da, na ovom mjestu će se činiti sežda Allahu Đelešanuhu do sudnjega dana. I to je jedna ili osnovna uloga džamije, taj ibadet, ispovedanje vere iskreno Allahu Đelešanuhu, a drugi jeste da skuplja i spaja ljudi. Da zbližava srca. Zato je ona džamija, ona koja sakuplja. Džamija nas uči da živimo jedni sa drugima, ne jedni pored drugih. Nije rijetkost danas ni kod nas, nažalost, da možda živimo vrata do vrata, a da ne poznajemo svoje komšije. To smo ranije govorili da se to dešava na zapadu. I da ništa ne znamo o njima. Da li im treba bilo kakva pomoć, da li im treba savjet i tako dalje. Niti oni znaju o nama. Džamije upravo rešavaju te probleme. Uče da džemat živi zajedno, da pomažemo jedni druge, da pazimo jedni na druge, da volimo jedni druge. I zato Allah Đelešanu kad u Kur'anu Kerimu kaže da su kuće Allahove džamije u kojima je Allah naredio da se njegovo ime veliča, uzdiže, da se on zikri, spominje, da se on uzvišeni slavi tokom dana i tokom noći. Kažu da značenje ovog ajeta jeste da u džamijama se smije pričati samo lijep govor. Samo lijep govor. Da nemamo pravo sa mimbere spomenuti nikoga po lošem i zlu, osim one koje je spomenuo Allah i njegov poslanik. A posebno kada se radi o vjernicima, onima koji Allahu srđu čine. A znamo da Božji poslanik ali sam kaže, svi su ljudi, svi sinovi Ademovi su grešnici. I svi pogriješe, osim Božjih poslanika. Mimo Božjih poslanika svi griješe. Ali kaže, najbolji među grešnicima, odnosno ti grešnika, jesu pokajnici. Džamije su upravo i kuće pokajanja,
gdje vjernik iskreno Allaha moli da mu oprosti za ono što on uzvišeni dobro zna, a on je o svemu obaviješten, i ono što insan o sebi zna, a možda drugi ne znaju. Nisu džamije, braćo, da čovjek govori o mahanama drugih. To je zabranjeno. Zabranjeno je mimo džamija, kamoli u džamijama. I zato moramo naučiti na teret sebe da mislimo dobro i pozitivno o svim ljudima. Kada vidimo grešnika, ne kažemo on je to zaslužio, uradio tako i tako. Već da zamolimo Allaha dželešanu da nas sačuva tog grijeha, njega da izvede i sačuva i da mu oprosti taj grijeh, da ga uputi na pravi put. To bi sve trebalo da bude uloga džamije, ta odgojna dimenzija, terbijeta, vaspitanja. Ako tu ne naučimo, kako ćemo jedni s drugima da postupamo, gdje ćemo to naučiti? U ovom vremenu i ovom zemanu. Ako tu ne čujemo lijepe riječi, a džamije su samo zato, pa zar ima u Kur'anu nešto što nije lijepo u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Ako tvrdimo da smo vjernici, da Allahu na seždu padamo, moramo tako živjeti, truditi se tako da živimo. Kada pogriješimo, da se popravimo, da teubu učinimo. I zato molim Allaha dželešanuhu da obilato nagradi one koji su sebet da ova Allahova kuća danas bude otvorena, izgrađena. Molim Allaha dželešanuhu da pomogne ove ljude, ove komšije, ove džamije, da izvrše svoju ulogu, a njihova uloga je održavanje, a to održavanje ne znači samo da je finansiraju, čiste, plaćaju sve one dadžbine što treba oko džamije, struje, već da je ispune u safovima, da Allahu seždu čine. To je uloga džamije. To je održavanje džamije. Osnovno održavanje da se u njoj klanja, da ima u njoj ko da uči, da ova djeca uče u njoj po Allahovu vjeru. Molim Allaha dželešanu da vam da svako dobro, da vam svaku stopu sevapom plati i da ova džamija bude upravo onako kako smo čuli da se zove i da bude primjer tome Ebu Bekr Sidik, onaj koji je prvi povjerovao poslanika sallallahu alejhi ve sellem i koji je bio najviša podrška i koji je bio najbolji poslije Božjeg poslanika i Božjih poslanika. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zahvaljujemo našem muftiji. Kao i svaki ibadet, tako ćemo i ovaj završiti sa učenjem dove i zamoliti uzvišenog Allaha dželle šanuhu da ovaj vakuf upiše u dobro djelo. Pozivam zamjenika muftije Sandžačkog Muhammed Efendiju Demirovića da nam prouči dovu. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Premilostivi gospodaru, stvoritelju svih svjetova, darovatelju svih darova, Allahu naš uzvišeni, veličanstveni, neka ti je neizmjerna, najljepša hvala na svim znanim i neznanim blagodatima. Allahu dragi, ovom prilikom ti posebno zahvaljujemo na ovoj blagodati i počasti što si tvojom milošću omogućio, podržao i olakšao da se ovo dobročinstvo kompletira i završi i da ova tvoja kuća dođe u fazu otvaranja i upotrebe onako kako je nanijećeno i namijenjeno. Gospodaru dragi, tako ti tvoje neizmjerne milosti. Učini da ova džamija traje dok je svijeta i vijeka, da se u njoj ibade tebi iskreno izvršava, da ljudi koji će u njoj klanjati, dersiti, podučavati, predvoditi džemat, šire međusobnu ljubav, da šire ljubav prema tebi, da jačaju sve međusobne odnose i da budu istinski primjer bratstva u islamu. Allahu dragi, nagradi najljepšom nagradom sve one koji na bilo koji način doprineše da se ova tvoja kuća izgradi i završi. Gospodaru dragi, učini da taj njihov trud i žrtva budu zalog njima za dženet i dženetske ljepote, tvoju ljubav i tvoje trajno zadovoljstvo. Allahu svemoćni, tako ti tvoje neizmjerne milosti. Počasti nas sviju da u ostacima naših života živimo na način kako ćeš ti sa nama biti zadovoljan. Allahu dragi, izbaci iz naših srca zlobu, neprijateljstvo, umišljenost, oholost, samoljublje i sve ostale ružne osobine i svojstva koja se ne smiju naći pri jednom tvom istinskom iskrenom robu. Gospodaru dragi, počasti nas da se ukrasimo vrlinama milenika svih svjetova Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allahu dragi, tako ti tvoje neizmjerne milosti. Popravi nam naše lično, porodično i društveno stanje.
Gospodaru dragi, obaspi nas potpunom milošću, oprosti nam potpunim oprostom, učvrsti nas u tvojoj veri. Allahu dragi, upotrijebi nas za ono što je tebi najdraže. Premilostivi Gospodaru, tako ti tvoje neizmjerne milosti, počasti nas da u ostacima naših života budemo istinskih izmećari dini Islama, da budemo pomagači misije Resulullaha sallallahu alaihi ve sellem i da budemo lijepe reklame dini Islama. Allahu naš, kao što nas okupi danas na ovom mubarek mjestu, tako ti tvoje neizmjerne milosti. Okupi nas sviju zajedno pod zastavom miljenika si svjetova Muhammeda sallallahu alaihi ve selleme na sudnjem danu, u njegovom društvu vječito u dženetu i dženetskim ljepotama. Neka su najljepši trajni salavati salami na njega, na sve poslanike prije njega, na svi u nas i na svakog provenog insana do sudnjega dana. Amin, ja rabbel alemin. Rida'en lillahi ta'ala. El-Fatiha. Molim uzvišenog Allaha Đalešanuhu da ukabuli. Draga braće, cijenjene sestre, nakon posluženja koje se nalazi na stolovima, zamolio bi isto tako i Nihad Efendiju Derviševića da prouči ezan i da prisustvujemo svečanom otvaranju džamije. Efendija. I naravno podne namaz da ćemo da obavimo unutar džamije. Allah da vas nagradi. Allahu akbar, Allahu akbar. Da njih snimi malo bliže ugao, a? Allah. Nego kad ga spustim vetrama ja. Allahu akbar, أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
على الله